Udruženje osoba oboljelih od dijabetesa u Republici Srpskoj Dijabeteno 1 osnovano je prije 5 godina sa ciljem da bude podrška oboljelim i njihovim porodicama, da zagovara bolji položaj kod nadležnih iz zdravstvene i socijalne zaštite za osobe oboljele od dijabetesa, prije svega dijabetesa tip 1. O radu udruženja i predstojećim aktivnostima razgovaramo sa predsjednicom udruženja, gospođom Jelenom Škrbić-Radić. Dobroveče i dobrodošli u Banjalučku hroniku. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, gospođo Radić, već neko vrijeme aktivno radite na usvajanju inicijative da djeca i omladina oboljela u Republici Srpskoj imaju pravo na besplatan senzor preko Fonda zdravstvenog osiguranja. Kako je došlo do same inicijative i kako ona napreduje? Pa, inicijativa je pokrenuta još 2019. godine. Ja sam jedan od pokretača te inicijative. Inicijativi se pridružila još 3 roditelja iz Bosne i Hercegovine, iz Mostara, Tuzle i Sarajeva. Ta inicijativa je skupila 13.500 potpisa. I na osnovu te inicijative su ljudi u federaciji uspjeli da dobiju senzore preko fonda, preko zavoda njihovih osiguranja. Mi u Republici Srpskoj još u to vrijeme nismo uspjeli da riješimo taj problem, ali evo, zadnji put se 16. septembra se održao okrugli sto na Medicinskom fakultetu sa istom temom za život sa manje boli i mogu reći da je pozitivno završio taj sto, da smo dobili obećanje zamjenika direktora Fonda zdravstvenog osiguranja da će senzori biti od januara dostupni djeci Republike Srpske i besplatni. Evo, vaše udruženje, ako se ne varam, preko donatora je podijelila nekoliko stotina senzora. Jeste, naše udruženje zaista, pogotovo zadnju godinu, sprovodi niz aktivnosti, sve sa ciljem da pomognemo osobama oboljelih od dijabetesa, prije svega djeci i njihovim porodicama, baš zbog toga što jedan senzor košta 60 eura, traje 14 dana, znači jednoj porodici treba 120 eura za mjesečno za jedan senzor i to su zaista velika sredstva. Ja sam isto majka dječaka koji ima dijabetes i ja sam nekad računala da sam od 2015. godine, toko moj sin koristi taj senzor, potrošila već do sada 50.000 maraka na kupovinu tog senzora. To je zaista veliki iznos novca i mi kao udruženje se zaista trudimo da privučemo pažnju svih dobrih ljudi koji mogu da pomognu dok se to sistemski ne riješi. Evo, očekujemo da će to od januara, u stvari sigurni smo da će to od januara već da bude. Tako da su se zaista javljali ljudi sa svih strana, iz inostranstva, slali donacije i onda na osnovu tih dobrih ljudi i njihovih donacija naša djeca i omladina su dobijali senzore. Evo, više puta smo mogli čuti da je važno znati razliku između dijabetesa tip 1 i tip 2. Da. Pa to je ono još jedna bitna tema koju naše udruženje zagovara. Malo ljudi zna da razlikuje dijabetes tip 1 i tip 2. Mi roditelji najčešće imamo problem kada dovedemo dijete u školu pa želimo da se popriča sa učiteljicom ili na koji način treba da se vodi briga o takvom djetetu. I dobijamo odgovor da znaju oni da imaju njihov dede dijabetes i tako. To nisu isti dijabetesi, zaista. Dijabetes tip 1 je autoimuno oboljenje, ne možemo ga prevenirati. Znači, nema prevencije, dešava se kao i sva autoimuna oboljenja, znači padom imunog sistema, jednostavno desi se okidač i on se desi. To su djeca koja nisu pretila, nisu gojazna, koja nisu jela puno slatkiša i zato dobila dijabetes. A dok dijabetes tipa 2, rećemo da je dijabetes koji se zaista dobije zbog nedisciplinovanog života, zbog nepravilne ishrane, zbog neredovnog fizičke aktivnosti. Naravno, i stres je jedan od faktora koji utiče na to. Tako da su zaista ta dva dijabetesa različita i ljudi koji imaju dijabetes tip 2, oni mogu puno da utiču svojim kretanjem, načinom ishrane, da jednostavno održe taj svoj nivo šećera u dobroj visini i tako da izbjegnu sve komplikacije koje nosi. Dok ljudi koji imaju dijabetes tipa 1, najčešće to oboljevaju djeca, mada u zadnje vrijeme imamo dosta i odraslih, rećemo i ljudi sa 25-30 godina koji dobiju dijabetes tipa 1, oni zaista ne mogu ništa da učine. Oni mogu samo da nauče da žive sa dijabetesom jer njihov pankreas je mrtav i ne luči ni malo inzulina i oni imaju totalno drugi režim u odnosu na ove oboljele. Gospođo Radić, udruženje postoji već 5 godina. Jeste. Kakvi su to sve izazovi s kojima ste se do sad susretali? Pa, oboljeli od dijabetesa u Republici Srpskoj, rećemo da imaju
dobre inzuline i najsavremenije inzuline, dostupne, besplatne, ali imaju na raspolaganju veliki broj endokrinologa, pogotovo za odrasle. Primijetili smo da nam nedostaje endokrinologa pedijatrijski, za pedijatrijsku uzrast. Imamo samo dva endokrinologa na kliničkom centru koji su za čitavu Republiku Srpsku. Imamo problem, u Republici Srpskoj ne postoji tačan registar oboljelih od dijabetesa, ali evo već smo u pregovorima sa Institutom za javno zdravstvo, sa Ministarstvom zdravlja, sa nacionalnim koordinatorom za dijabetes, da se krene u realizaciju, da se odradi jedan kvalitetan registar i da imamo tačan broj oboljelih od dijabetesa, prije svega i da budu razvrstani, da se zna koliko je to oboljelih od dijabetesa tipa 1, koliko je dijabetesa tipa 2. Oboljeli od dijabetesa tip 1 prije svega imaju problema u ostvarivanju prava i socijalne zaštite. To su djeca koja zaista imaju potrebu za djelimičnom njegom. To su djeca koja ne mogu da ostanu sama i nekad je teško da nas sistem prepozna kao takve, zato što zaista ta djeca izgledaju i zdravo i pravo i sretno i trče i bave se sportom, ali non stop moraju da budu pod nadzorom jedne odrasle osobe, da li je to majka ili otac. I ovi senzori, to jeste kontinuirani monitoring glukoze, je nešto što bi olakšao zaista život i djetetu i toj populaciji. Tako da, u narednom periodu mi planiramo da pokušamo da izmijenimo pravilnik, da sugerišemo na izmjenu pravilnika o tjelesnim oštećenjima prema Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, gdje naša djeca nisu uvrštena. Evo na samom kraju gostovanja da spominemo i Plavi novembar koji nam se bliži. Upravo jedan događaj koji će najaviti Plavi novembar desit će se već prekosutra. Čemu se zapravo radi? U 6.10. u četvrtak, znači u Domu omladine u 19.00 je promocija slikovnice Lea i njen dijabetes. Tu slikovnicu je napisala jedna djevojka koja živi sa dijabetesom tipa 1 i zaista je to na lijep način pokušala da približi našim najmlađim, da im bude podrška. Promociji će prisustvovati djeca oboljela od dijabetesa iz Banja Luke, ali i lokalnih zajednica u blizini Banja Luke. Bilo bi dobro da ispratite taj događaj. Svakako. Jeste. Naravno, rekli ste, taj Plavi novembar, inače 14.11. je Svjetski dan borbe protiv dijabetesa. Mi planiramo da organizujemo zajedno sa Duškom Tadićem trku. Prošle godine je bila trka, trčali smo za život sa manje boli. Ove godine planiramo da trčimo za život sa manje boli. Pa evo, vaši gledalci, vi možete doći da trčite za život sa manje boli. Niz aktivnosti je planiran zaista za taj Plavi novembar. Prije svega, cilj je uvijek skrenuti pažnju na tu populaciju i pokušati smanjiti stigmu prema oboljelima od dijabetesa, prije svega tip 1, a naravno i tip 2. Hvala vam na gostovanju. Ja se zaista nadam da ćete sve vaše inicijative realizovati onako kako ste i zamislili. Pa i mi se nadamo i radimo. Evo, želila bih još samo da kažem da svakog četvrtka od 5 do 7 prostorije našeg udruženja su otvorene. Tamo sjedi medicinska sestra koja besplatno daje savjete. Tu mogu da dođu ljudi koji imaju problema sa inzulinskom rezistencijom i dijabetesom tipa 2, naravno i dijabetesom tipa 1, oni su već dio nas. Imam još jedan mali poklon za vas. Evo, ovo je majica za vas, poklon da dođete da trčite 14. novembra za život sa manje boli. Izvolite. Hvala vam. Mi ćemo svakako doći da ispratimo trku i sve vaše aktivnosti koje vam predstoje. A dragi gledalci, čuli ste kako radi i funkcioniše ovo udruženje. Mi sada nastavljamo dalje sa našim pričama.